kažemo da, da zaista budemo realni, da kažemo da smo u jednoj ligi države Fudbalskog saveza, odnosno koje je na tabeli ispred engleske kolevke fudbala, da je ova državna reprezentacija 26. na svetu, da sam ja trener Mogrena u prvenstvu te iste zemlje koje je sad 5 bodova trenutno prvi, da imamo reprezentativaca, da na čelu ove fudbalske organizacije genije fudbalski, što ga je svet priznao kao genija, domaćin koji se potvrdio u okruženju da je pravi fudbalski domaćin, Dejan Savićević, jer ovaj kamp i ovo što napravimo u Podgorici, Srbija tek treba da napravi, Hrvatska još nije napravila.